Ministar financija Siniša Mali izrazio je danas očekivanje da će ova podrška biti dodatni oslonac privredi Srbije, a za tu svrhu iz budžeta će biti opredeljeno 18,4 milijarde dinara. Kao što smo najavili, svaki zaposleni će dobiti oko 155 evra. Reč je o meri iz drugog paketa ekonomskih mera koji je vlada usvojila 30. jula sa ciljem ublažavanja posljedica nastalih usled bolesti COVID-19 vrednog 66 milijarde dinara, rekao je Mali. Govoreći o novom paketu mera, on je precizirao da je jedna od najvećih promjena u odnosu na prvi paket to što je drugi paket usmeren i na privredne subjekte koji su osnovani nakon 15. marta. Dodatna vrednost ovog paketa je to što se odnosi i na firme koje su osnovane posle 15. marta, a najkasnije do 20. jula ove godine, što znači da je ova mera neka vrsta podrške početnicima u biznisu, a mi verujemo da među njima ima puno mladih ljudi, naglasio je Mali i dodao da je prema podacima Agencije za privredne registre takvih firmi ukupno 13.550. On je dodao da će novac takvim novoosnovanim firmama na račune leći u septembru i to u visini od 120% minimalne zarade po zaposlenom. Za novoosnovane privredne subjekte koji žele da koriste mere pomoći bit će otvoreni posebni namenski računi. Mali je precizirao da druga uplata za sve druge privredne subjekte koji su već koristili pomoć sledi u septembru, kao i da će za jedan mjesec da budu odloženi porezi i doprinosi na zarade. On je ponovio da svi koji su dobili minimalnu zaradu u julu neće morati da se prijavljuju za novi paket podrške, već će biti prijavljeni automatski.